prva koristi od toga što će mladi lekari da kasnije po završetku specijalističkih studija mnogo lakše da dođu do posla, a drugi efekat je u korist celog lokalnog stanovništva, a to je da će se usavršavanjem lekara kroz njihove specijalizacije unaprediti zdravstvena zaštita lokalnog stanovništva. Ja im ovoga puta čestitam. Mi smo u početkom augusta raspisali konkurs za mlade lekare, prijavilo se 20 mladih lekara, izabrali smo 5, komisija je izabrala 5 najboljih na osnovu kriterijuma. Da napomenem samo da su svi sa prosjekom ocena preko 9, dvoje najmlađih od njih imaju 9-6, tako da dom zdravlja i opšta bolnica mogu da računaju da će stvarno dobiti dobar kadar.